Kao što je poznato, gospodine Tošiću, nekoliko proteklih godina su u znaku investicija, kada je reč o javnom preduzeću Toplana. Mnogo toga je urađeno, preko 5 miliona evra je potrošeno u skladu sa programom KFE. Sada govorimo o sistemu SCADA, koji je nabavljen takođe u skladu sa ovim programom, pa evo da objasnimo šta je to SCADA sistem. Tako je, u toku je i realizacija u okviru programa KFE nabavka SCADA softvera, koji će biti namenjen za nadzor, kontrolu i akviziciju rada automatskih toplotnih postanica. SCADA sistem koji je planiran za nabavku je namenjen za poboljšanje i usavršavanje energetske efikasnosti rada postanica. Ovim programom biće obuhvaćeno 30 postanica koje će biti povezane na SCADA sistem. To će omogućiti, znači, znatne prednosti i pogodnosti rada samih automatskih postanica. Sa stanovišta, znači, kontrole eventualnih havarija i kvarova, znači, mogućnosti detektovanja kvarova na postanici, kao i eventualno, pošto se veći broj korisnika nalazi na tarifnom sistemu, negde oko 70% korisnika se nalazi na tarifnom sistemu, postoji mogućnost i daljinskog očitavanja kalorimetra sa SCADA sistema. Da li to praktično znači da bi se iz jednog centra pratio rad svih vaših postrojenja, odnosno onih koji se mogu povezati na SCADA sistem? Tako je, u prvom trenutku, znači, bit će, 30, kao što sam rekao, 30 postanica će moći iz jednog centra, znači sa takozvane radne stanice, gde će operator na SCADA sistemu moći da prati jednovremeno, u realnom vremenu, sve podstanice koje su u tom trenutku priključene na SCADA sistem. E sad da kažemo i to, da li ste do sada imali takvu vrstu kontrole u svojim postrojenjima? Ne, ovo je novost za Toplanu Pirot. Toplana Pirot nije imala iskustvo sa radom takvog tipa SCADA sistema i uvođenjem ovakvog softvera i ovakvog načina komunikacije sa podstanicama doprineće znatnom energetskoj efikasnosti rada celokupne toplane. E, dobro. Rekli smo da je SCADA stigao taj sistem, kada se može očekivati i njegova montaža i praktična primjena? Njegova montaža i primjena, odnosno puštenje u radu, očekuje se sredinom idućeg meseca, kada bi počeo, znači, da bude, kada bi se stavio u operativnu i upotrebi sistem. Ko će montirati sistem? Sistem će montirati firma koja je na tenderu izabrana u okviru procedure koje je sproveo KFE program. Firma je iz Niša, radi se o Fenixu BB, privatnoj firmi i njihovoj SCADA Cenus 3000. Da li se ovaj sistem vremeno može unapređivati? Naravno, sistem je programabilan, odnosno može se proširavati, što je i naravno u planu da to plana u investicionom, u narednim godinama u procesu investicija pridoda i određeni broj podstanica, odnosno u nekom daljem periodu i sve podstanice poveže na SCADA sistem. I evo samo da kažemo i to, da ljudima objasnimo praktično, dakle, kada vaši ljudi, stručnjaci, uoče kvar, dakle, da se jako brzo može i efikasno intervenisati kako krajnji korisnici ne bi trpeli. Tako je, SCADA sistem ima mogućnost kontrole rada i eventualno prijave greške u radu automatskih postanica. Svaka greška i svaka nepravilnost u radu biće detektovana i prijavljena SCADA sistemu, tako da operator može da odmah uoči nedostatak i nepravilnost rada neke podstanice i da da nalog ljudima da odu na licu mesta i otklone taj kvar.